Dobro večer, poštovani gledaoci, gledate Impuls. Vrhovna državna tužiteljka Ranka Čarapić negira optužbe Mansa da će tužilaštvo pod pritiscima odustati od procesuiranja slučaja Zavala. Čarapić je Anteni M rekla da tužilaštvo ispituje gradnju naselja na Zavali, čiji je investitor ruska Mirax grupa, ali da još nema valjanih podataka o tom poslu. Mans je juče pozvao državnog tužioca da objasni zašto slučaj Zavala ni poslije skoro dvije godine nije procesuiran. Državna tužiteljka Ranka Čarapić kazala je radio Antene M da tužilaštvo radi na slučaju Zavala, ali da on još nije procesuiran jer je veoma složen. Mans je juče pozvao državnog tužioca da objasni zašto slučaj Zavala ni poslije skoro dvije godine nije procesuiran. Mans je ocijenio da svako dalje prolongiranje otvara prostor za sumnju da tužilaštvo nema snage da se odupre pritiscima da se taj slučaj zataška. Čarapić je saopštila da je u istrazi slučaja Zavala potrebno dobiti valjane podatke, ali da ih tužilaštvo još nema. Ne želim da reagujem jer sam toliko puta već reagovala i prosto ne mogu na svaku prozivku te vrste da reagujem. Onda bi to bilo svakodnevno jer zaista je veliki pritisak javnosti. Slijedi odluka kad se prikupe svi ti podaci, taj postupak u toku, taj slučaj je stalno u fazi nekih provjera, mnogo je odnosa, mnogo je učesnika u tom poslu i moramo imati stvarno valjane podatke za svaku odluku. Mi ih još uvijek nemamo. Čarapićeva je naglasila kako ne može biti govora o tome da tužilaštvo ne radi u slučaju Zavala. Ja zaista želim više od svih da to doživi neki svoj kraj, da tako kažem, i da dođemo u poziciju da možemo da odlučimo. Ali još nismo u toj situaciji, još se prikupljaju podaci, još se na tom slučaju radi, ali naravno ni slučajno nije u pitanju to da tužilaštvo to ne radi i ne želi da radi, nego je u pitanju složenost i obimnost tog slučaja i to je jedini razlog zbog kojeg to traje. Mans je prije skoro dvije godine podnio krivične prijave protiv potpredsjednika DPS-a Svetozara Marovića, protiv predstavnika ruske Mirax grupe Vjačeslava Lejbmana, kao i protiv Dragana Marovića, brata Svetozara Marovića.